Status quo situacije u kojoj se trenutno nalaze pregovori Beograda i Prištine je neodrživa, smatra šef evropske diplomatije Josep Borelj. Hitan nastavak normalizacije nema alternative. Obe strane moraju da stvore atmosferu koja je pogodna za nastavak dijaloga, što bi svima išlo u korist, naveo je Borelj u odgovoru na pitanje evroparlamentarke Dominik Bild, upućenom 14. februara, kako na normalizaciju odnosa utiče to što su na najviše funkcije u prištinskoj administraciji postavljene osobe koje su osuđene ili osumnjičene da su počinile ratne zločine. Visoki predstavnik u uzvratnom pismu evropskoj poslanici iz grupacije Identitet i demokratija podsjeća da je tokom poseta Beogradu i Prištini u januaru ove godine naglasio spremnost da preuzme ulogu posrednika u dijalogu u ime Evropske unije, kao i da će nastaviti saradnju sa svim političkim akterima. Takođe je pozdravio odluku Prištine da ukine takse, ocenivši da je taj korak imao pozitivne efekte na ponovno uspostavljanje trgovine u regionu i osiguravanje protoka robe potrebne za borbu protiv COVID-19. Šef EU diplomatije očekuje da će nakon ukidanja taksi doći do brzog nastavka dijaloga kako bi se u značajnoj meri popravili međusobni odnosi i dodaje da imenovanje Miroslava Lajčaka na funkciju specijalnog predstavnika za dijalog i druga regionalna pitanja na Zapadnom Balkanu pokazuje snažnu želju EU da nastavi svoj angažman u tom segmentu.